Skupština grada Istočno Sarajevo usvojila je nacrt rebalansa budžeta za ovo i nacrt budžeta za narednu godinu. Odlučeno je i da će se formirati novo gradsko preduzeće koje bi preuzelo rukovođenje propalom fabrikom Mofas. Direktne investicije grada Istočno Sarajevo ili skraćeno Digis naziv je novog preduzeća koje će za 2 miliona maraka koje je obezbijedila vlada Republike Srpske kupiti 51% Mofasa. Radi se o nekadašnjem privrednom gigantu Famos koji je privatizacijom upropašten i doveden pred stečaj. Kada smo iscrpili sve mogućnost pregovora s vladom da vlada otkupi taj dio, da bi spasili te ljude. Onda smo rekli, aj nam dajte novac, mi ćemo to raditi. Oni su rekli, evo novac na račun grada, napravite gradsko preduzeće, kupite tih 51% i ponesite odgovornost za poslovanje tog preduzeća. E upravo je to cilj Digisa. Stalno čitam, stalno slušam, dokle je park, dokle je dvorana, dokle je trg, dokle je ovo, dajte nam fabriku. Evo kupujemo fabriku. Odluku o formiranju novog preduzeća i kupovinu Mofasa podržali su i opozicioni odbornici. Samo i isključivo zbog radnika Mofasa trenutno. Pokrenut je pred sudom zahtjev za pokretanje stečajnog postupka i mi smo imali rok da danas odlučimo kako ćemo se opredijeliti po ovom pitanju. Ne slažemo se sa samim konceptom na koji gradska uprava pokušava da riješi ovaj problem, s obzirom da sredstva u iznosu od 2 miliona maraka koje je vlada prebacila gradu za ove namjene idu trenutnim vlasnicima, većinskim vlasnicima preduzeća Mofas. Ova sredstva od 2 miliona maraka neće moći da se koriste za isplatu bilo kakvih obaveza preduzeća što prema dobavljačima, što prema radnicima. Dakle, to će trenutni vlasnik uzeti. Grad u budžetu za narednu godinu nema planirana sredstva kojima bi raspolagao u slučaju da se pojave dalje poteškoće u funkcionisanju tog preduzeća. Dakle, mi prosto nismo mogli da glasamo protiv ove odluke, zato što bi na taj način bila okončana sudbina radnika što se tiče preduzeća Mofas. Opozicija nije podržala nacrt odluke o rebalansu budžeta za ovu godinu, kojim je budžet povećan za skoro 3 miliona maraka. Neke stavke stvarno nismo mogli nikako da prihvatimo, kao na primjer anormalno povećanje za privremene i povremene poslove, za ugovore o dijelu, a priča je znači totalno kontradiktorna od strane gradonačelnika koji kaže da imamo upravi zaposlena viška ljudi nabacanih, a za raznorazne poslove se plaćaju ugovore o dijelu u privremenim i povremenim poslovima. Smatram, kao i moje kolege, da je to samo zadovoljavanje stranačke vojske. Sljedeća stvar je budžetska rezerva koja je planirana 90.000 konvertibilnih maraka, probijena je na 220.000 konvertibilnih maraka, što je 130.000 razlika. Također, krsna slava. Prema tačnim i preciznim informacijama, prethodna uprava je za 4 godine mandata potrošila oko 40.000 maraka, znači za 4 krsne slave, dok smo mi sada za jednu krsnu slavu potrošili 42.000. Mi smatramo da je to zaista previše, a imamo zahtjev udruženja Oplemeni srce, koji hrani 59 socijalno ugroženih porodica, koji su potrebna ta sredstva, tako da mislim da bi trebalo ta krsna slava bara se smanji na 20.000, da se ti 20.000 prebaci na to udruženje. Opozicija je glasala i protiv nacrta budžeta za narednu godinu, jer smatraju da je planirani budžet od 12,5 miliona maraka preambiciozan za grad Istočno Sarajevo.